jako važna posjeta Manuka Kijeva, generalno sekretara asocijacije Euroregionalnih regiona, zato što on želi da nam pruži podršku. Euroregion rješava jedan od dva euroregiona na prostoru jugoistočne Europe koji su funkcionalni i institucionalno uređeni. Jedan je euroregion koji ne učestvuje Vojvodina, a drugi je naš euroregion Rešava koji obavlja 10 opština, 6 inkluzivnih sa srpske strane i partnerske organizacije. Martin Germo danas će nam predstaviti praktičnu graničnu saradnju u periodu 2014. do 2020. zajedno sa uslovima koji su potrebni za apliciranje i za sve one učesnike koji mogu da učestvuju u novom pozivu Europske unije za fondove granične saradnje. Pored fondova koji su namijenjeni za projekte prekogranične saradnje, on ćemo prezentovati i na desetine drugih fondova i mogućnosti za saradnju ne samo opština koje su u pograničnim regionima, već i opština koje pripadaju različitim delovima, bilo Srbije, bilo Bugarske, Grčke zemlje u okruženju. Definitivno što je jako važno, dakle Martin Guillermo s mojim dolaskom ovdje želi da da i podršku, ali i želi fokus njegove pažnje i čitave asocijacije da stavi Zapadni Balkan. U Euroregionu, nažalost, još uvijek su kod nas u Srbiji prepoznati kao institucija za rješavanje problema prekogranične saradnje, odnosno za poboljšanje života ljudi koji žive na prostorima pogranični, pre svega sa Srbije i sa Bugarske strane. Čitava naša teritorija je pokrivena, smo to sa 50% stanovništva koji živi u tim pograničnim regionima, ali još uvijek nedovoljno da koristimo sredstva iz fondova prekogranične saradnje. Kažem, još jednom, postoje brojni drugi fondovi koji mi još uvijek institucionalno nismo još uvijek spremni da koristimo i ova je prilika da u toku ovih sljedećih godina se pripremimo za ovaj novi financijski ciklus i da učimo praktično od euroregiona koji funkcionišu u zapadnoj Europi, koji su institucionalno uređeni, imaju svoje budžete, svoje sredstva finansiranja i koji već imaju da nam razvijene projekte prekogranične saradnje.